U odnosu na okruženje, Bosna i Hercegovina i dalje izdvaja znatno manje sredstava za nauku. Ulaganje u nauku je praktično najbolja investicija. Sve dok mi to ne shvatimo, stanje nauke će se i dalje razvijati u Bosni i Hercegovini, ali neće onom brzinom kojom bi trebalo da se razvija. Za promociju nauke i Univerziteta iz Tuzle u Međunarodnoj istraživačkoj zajednici izuzetan doprinos u edukaciji studenata, predstavljanje naučnih radova koji se bavi istraživanjima u oblasti hemijskog inženjerstva te općenito popularizaciju i promociju nauke, među dobitnicima godišnje nagrade na nivou federacije bio je i dr. Elvis Ahmetović, profesor na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Po kvalitetu objavljenih naučnih radova u uglednim međunarodnim časopisima, pisima i poglavljima i internacionalnim udžbenicima, profesor Ahmetović je među vodećima na Univerzitetu u Tuzli. Od prvog dana po diplomiranju na Tehnološkom fakultetu u Tuzli 1998. godine profesor Elvis Ahmetović aktivno je uključen u istraživačke projekte, prvenstveno kao student magistarskih studija, a zatim i u toku izrade doktorske disertacije. Njegovi istraživački interesi u hemijskom inženjerstvu povezani su s analizom, sintezom i dizajniranjem hemijskih procesa. Hemijsko inženjerstvo je znači spoj različitih disciplina, prije svega znači matematike, hemije, fizike, biologije, računarstva, znači kombinovana znanja iz svih tih disciplina u jednu cjelinu, znači predstavljaju recimo hemijsko inženjerstvo. Hemijsko inženjerstvo je znači veoma interesantna isto naučno-istraživačka oblast iz koje znači isto mogu da se dobiju znači ja bih rekao sistemska znanja koja mogu da se primijene na tehnološke procese. A šta to u stvari znači? To znači da možemo da sistemski sagledamo recimo tehnološke procese, da utvrdimo, na primjer, da li je proces efikasan, da li može da se izvrši određeno poboljšanje, da onda recimo analiziramo, na primjer, potrošnju materije u procesu, da vidimo recimo koliko je potrošnja topline, energije, razladne vode i da utvrdimo da li na neki način taj proces efikasan. To je jedna od oblasti koja se bavi recimo u hemijskom inženjerstvu određenim stvarima, vezana je za sintezu, modeliranje, projektovanje, optimizaciju tehnoloških procesa, konkretno recimo što ovdje ja predajem isto studentima. I na neki način takav ideja je da se onda napravi određena poboljšanja na neki način u tom procesu. To je znači aplikacija određenih sistemskih principa na tehnološke procese s ciljem poboljšanja tehnoloških procesa s aspekta recimo minimizacije ukupnih godišnjih troškova, s aspekta minimizacije otpadnih plinova ili tečnih tokova ili krutih tokova koji se iz procesa ispuštaju u okolinu. Federalna nagrada za doprinos i promociju nauke potvrda je mukotrpnog skoro 30-godišnjeg rada u nauci profesora Ahmetovića. Baviti se naukom u našim uslovima gdje naučnici nisu finansijski podržani za svoj rad je veoma teško, ali ne i nemoguće, kaže profesor Ahmetović. Mislim da naša država ipak na neki način izdvaja neka sredstva za nauku i ta sredstva bi trebala da budu znatno veća. Tako da imamo i neke svijetle primjere, recimo u različitim kantonima koji izdvajaju malo značajnija sredstva za nauku. Ukoliko bi i naš kanton izdvajao veća sredstva za nauku, onda bi mogao očekivati puno više naučno-istraživačkih rezultata u nauci i kroz različite projekte mogla bi se uspostaviti različita saradnja sa industrijom, znači na Tuzlanskom kantonu, gdje bi bili uključeni, znači, i ljudi iz industrije i ljudi sa univerziteta u implementaciji recimo zajedničkih projekata. Tako da bi onda ta sredstva mogla da se obezbijede dvojako recimo i od vlade kantona i od određenih industrijskih kompanija, a onda bi moglo zajedno da se traži jeli sredstva iz Europske unije koja isto recimo podupiru recimo realizaciju određenih projekata. Tako da na takav način bi se mogla dobiti nekakva sredstva. Međutim, to je sve nekako organizirano i zavisi sada od svih nas koliko mi želimo da napravimo progres u tom polju
I ukoliko budemo imali neke smjernice da želimo da napravimo poboljšanja, to će desiti recimo u budućnosti. Konkretno za sada na našem kantonu mislim da su ta sredstva za izdvajanje za nauku nedovoljna i za bavljanje naučno-istraživačkim radom. Ona moraju znatno da se povećaju. Jedan primjer, evo mogu vam reći, to sam pročitao prije par dana na univerzitetu, vlada kantona Sarajevo je praktično izdvojila, ja mislim 2021. godini ili 2020. godini, izdvojila je 3 miliona znači maraka za naučno-istraživačke projekte, tako da oni kad dodjeljuju projekte svojim istraživačima, jel, onda su ti projekti visine recimo i do čak 100.000 recimo maraka. Sa 100.000 maraka je onda moguće realizirati znači neki projekat, angažirati mlade istraživače i napraviti nešto u tom smjeru. Profesor Ahmetović ističe važnost stručnih poziva iz regiona i svijeta. Naglašava da je glavni bosansko-hercegovački problem nemogućnost zadržavanja odličnih studenata koji završe prvi i drugi ciklus na našim fakultetima. Odliv mozgova moguće je spriječiti ukoliko vlada Tuzlanskog kantona pronađe odgovarajuće modele zapošljavanja zlatnih studenata. Kad bi našli mehanizam, a taj mehanizam je jednostavan, da vlada izdvoji veći dio sredstava, da možemo te odlične studente koji su vrhunski zaposliti na univerzitet kao istraživače, a onda bi oni kao istraživači mogli da budu uključeni recimo i u nastavu. Na taj način bi znači imali bi ostvaren dvostruki cilj, imali bi znači ljude koji se bave istraživanjima, imali bi ljude koji su uključeni u edukaciju. Na takav način bi onda broj tih ljudi se povećavao na svakom univerzitetu i onda bi univerzitet na neki način sigurno producirao puno više naučno-istraživačkih rezultata i bio puno više u saradnji sa drugim univerzitetima u čitavom svijetu, što bi nam doprinijelo sigurno benefiti na neki način za duži vremenski period. Za razvoj nauke u Bosni i Hercegovini međunarodni projekti su od izuzetne važnosti, koji daju dodatni impuls naučnicima i istraživačima, pojašnjava profesor Ahmetović. Imamo recimo određene isto projekte Horizon 2020, unutar njih recimo isto omogućeno je zapošljavanje određenih recimo mladih istraživača na projekte, ali da bi isto nekog zaposlili u našem univerzitetu ili drugim univerzitetima federaciji, mora postati nekako i pravna regulativa za sve to skupa. Da nekog zaposlite da radi na naučno-istraživačkom projektu koji je financiran iz EU. Tako da sad smo isto pokrenuli neke aktivnosti da napravimo izmjene određenih pravilnika kako bi recimo omogućili da se to realizira ukoliko neko dobije recimo taj Horizon 2020 projekat. Dobitnik federalne godišnje nagrade za popularizaciju i promociju nauke, profesor Elvis Ahmetović, autor je ili koautor više od 100 radova, 7 knjiga i 3 poglavlja o knjigama. Citiran je više od 950 puta. Učestvovao je u više od 50 mobilnosti, preko 10 gostujućih predavanja i 15 projekata, a u 2020. godini bio je koordinator 4 međunarodna i jednog domaćeg projekta. Profesor Ahmetovića je za godišnju nagradu predložio Tehnološki fakultet Univerziteta u Tuzli. Nauka je, tvrdi profesor Ahmetović, nepregledni okean znanja kojeg treba kontinuirano usavršavati i brusiti. Putokaz je to i generacijama koje dolaze. U nauci, ja mislim, nema kraja. Ja bih to ovako recimo jednostavno rekao. Ono sve što ja znam do sada u nauci, ja sad se ja malo ježim jel, kad to pričam, to je jedna kapljica u jednom okeanu. To znači nauka je jedan, ja bih rekao, beskonačan prostor u kome svako od nas ima prostora da napreduje, usavršava se, uči novo. I vjerujte, i na kraju našeg života, ja mislim, jeli svi kad nekad budemo, ja mislim da je to samo jedan mali segment ostvarenih, ja bih rekao, rezultata i znanja koliko u stvari imamo prostora nešto da naučimo. To sve skupa zavisi od naše motivacije, naših ciljeva. Ukoliko sebi postignemo visoke ciljeve, onda ćemo puno napraviti. Bile su to priče koje smo vam pripremili za ovo izdanje Putokaza. Sa vama smo ponovo za 7 dana. Do tada ne zaboravite da znanje je moć. Hvala vam za vašu pažnju i doviđenja.